Dobre, P! Dobre, P! P! Bez faula! Ne zalazi, Pele! Bravo, Pele! Dobre, Seline! Sredinu za Kori! Sredinu do kraja, bravo! Sad moj! Bravo, bravo! Ne smije blok, hej! Sve je gotovo. Dobili smo nove šampione na našem turniru. Ekipa Kafer Let's Play s rezultatom 5-1. Uspjela je da sloni sa trona višegodišnje osvajače šampionske titule.